Na području Sarajevsko-romanijske regije, za razliku od Banja Luke, Trebinja i Bijeljine, nema pedijatra endokrinologa, tako da djeca oboljela od dijabetisa na redovne kontrole moraju da idu u Banja Luku, što im stvara i zdravstvene, ali i finansijske probleme. Predsjednik inicijativnog odbora za osnivanje udruženja Pobjedimo dijabetes, Dragan Pjević, zahvalio je Staši Košarcu i doktoru Slavku Ždralu na podršci i razumijevanju, jer je potreba da se osnuje udruženje veoma velika. Nekoliko, na primjer, porodica se liječi, prinuđeno je da se liječi u kantonu Sarajevo, normalno zbog udaljenosti i zbog materijalnih troškova koji iziskuju, znači svako 3 mjeseca da idemo u Banja Luku i da se vraćamo, to su zaista veliki problemi, jer djeca su ovisna o inzulinu, a vi znate koliko treba vremenski da se ode u Banja Luku i da se vrati, znači oni 5 puta na dan primaju inzulin, znači u toku te jedne kontrole 2 do 3 puta mi u putu, znači do Banja Luke i nazad smo prinđali djeci u autu, na primjer, da dajemo inzulin i tako te stvari. Doktor Slavko Ždrale istakao je da je pomoć i briga za djecu oboljela od dijabetisa nasušna potreba cijelog društva. On je potvrdio da će se lično angažovati da uprava bolnice Kasindo u okviru postojećeg pedijatrijskog odjeljenja i angažmanom subspecijalizanata endokrinologa obezbijedi adekvatan medicinski tretman za djecu oboljelu od dijabetisa na ovom području Republike Srpske. Ovaj problem putovanja, što je gospodin Dragan iznio, je vrlo evidentan problem i to moramo razriješiti na način koji smo već u dogovorom napravili, a to je da ćemo mi kroz naše odeljenje, pedijatrijsko odeljenje i specijaliste već od danas pa nadalje dogovoriti kako i na koji način da se premosti i jedina vremenska, da kažemo, je problem po pitanju edukacije ljudi koji se sada nalaze na specijalizaciji, kad vremenski će ta subspecijalizacija biti završena. Međutim, taj slobodni interval do tog vremena, tačno dok provjerim, ćemo mi organizaciono preko pedijatrijskog odeljenja pokriti. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Staša Košarac obećao je da će njegov kabinet učiniti maksimalne napore da do polovine ovog mjeseca u skladu sa zakonom pomogne registraciju udruženja Pobjedimo dijabetes. Moj kabinet će finansijski podržati na temelju ličnih izdvajanja kompletnu organizaciju osnivačke skupštine i obezbeđenja neophodnih sredstava za registraciju samog udruženja kod nadležnog suda. Istovremeno smo sa doktorom Ždralom kao direktorom bolnice Kasindo razgovarali o tome na koji način da riješimo pitanje adekvatnog tretmana mališana koji su oboljeli od dijabetisa i to smo pitanje riješili. Ja očekujem da ćemo, kao što sam to i rekao maločas, do 15. aprila ući u proceduru registracije, a da će shodno zakonskim procedurama bolnica Kasindo ovo pitanje rješavati, tako da ćemo u nekom kraćem vremenskom periodu naći jedno, rekao bih, prelazno rješenje kada je u pitanju adekvatan medicinski tretman. Staša Košarac je dodao da će se u aktivnosti osnivanja udruženja Pobjedimo dijabetes uključiti i opština Istočno Novo Sarajevo. Na području Istočnog Sarajeva ima oko 30 djece oboljele od dijabetesa tipa 1, a nakon donatorske večeri koju je prošle godine organizovao predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, njih 8 je dobilo inzulinske pumpe, tako da bi i dalje pomoć ovoj djeci itekako dobro došla.